Generalštab oružanih snaga Ukrajine saopštio je da Rusi napreduju celom dužinom fronta. Ukrajinci kažu da su ruske snage izvele 63 napada tokom 24 sata. U pravcu Kupjanska oružane snage Rusije izvele su jurišne operacije u oblasti Sinkovke, u oblasti Harkovi i Stelmahovke i izvršili 9 napada, odnosno u Luganskoj Narodnoj Republici. U pravcu Limanskog ruske trupe su izvele 7 napada izvodeći jurišne operacije u Srbijanskom šumskom području. U pravcu Bahmuta ruska vojska je izvršila 18 napada izvodeći jurišne operacije u oblasti Grigorovke, Bogdanovke, Ivanovskog, Kleščevke i Andrejevke. U pravcu Avdejevskog Rusi su izvršili jurišne operacije južno od Novog Kalinovoja, Stepnoga, Avdejevke, Severnog Prvomajskog, Donjeckog regiona i izvršili 16 napada. Na Marinskom pravcu oružane snage Rusije su uz podršku avijacije izvele jurišne operacije u reonu Novomihajlovke, a u pravcu Zaporožja ruske trupe napale su 10 puta, pokušavajući da povrate izgubljenu poziciju u oblasti Robotin i zapadno od Verbovoj oblasti Zaporožja, navodi Generalštab Ukrajine.